Sportsko društvo Soko iz Višegrada organizovalo je dvodnevni turnir u fudbalu koji je okupio 65 ekipa sa oko 850 mladih fudbalera iz Republike Srpske, Bosne i Hercegovine i Srbije. Fudbalski klub Sloga iz Bajne Bašte na ovom turniru učestvovao je sa 4 selekcije 2012., 2013., 2014. i 2015. godište. Ostvareni su odlični rezultati. Krenuli smo zaista odlično, na svim turnirima uzimamo mnogo medalja, pehara donosimo, što nije prvobitni cilj, da kažemo, naše škole fudbala, ali jednostavno eto, iz tog nekog rada i drugarstva proizilaze i rezultati. U Višegradu izuzetno jak turnir, 25 fudbalskih klubova, odnosno školica fudbala, znači preko 65 ekipa i preko 800 dece. Međunarodni turnir izuzetno jak, zaista mislim da smo opet bili jedan od najuspješnijih klubova na turniru. 2012. godište je naša, što bi rekli, zlatna generacija koja se sa svakog turnira vraća sa medaljom, ovog puta treće mjesto u konkurenciji 20 klubova, 2013. također treće mjesto, jedni i drugi nisu imali sreće, u polufinalu su na penale izgubili, a ovog puta najviše su prijatno iznenadili generacija 2015. i 16. Njima je ovo maltene bio prvi turnir i osvojili su prvo mjesto u konkurenciji 7 klubova. U ekipi 2015. godište bili su Boris Tanasijević, Ilija Milivojević, Ognja Rakić, Luka Živanović, Ljubica Basurović, Vujadin Marković, Danilo Katanić, Stefan Mitrović i Damjan Erić, koji je proglašen za najboljeg igrača, iako je i mlađi godinu dana od drugara. Jesmo, više smo svašta sve i bili smo osvojili turnir i odigrali smo dve izjednačene, tri pobjede i jednu izgubljenu. Ja sam dva gola. I oglasili smo da sam bio najbolji igrač turnira i dobio sam mali pehar. I osvojili smo turnir i na penale smo pobedili. Igrali smo 6 utakmica. Kako je bilo? Lepo. Koje ste mjesto osvojili? Prvo. Jesu bili teški protivnici? Mislim, bilo je lepo. Lepo smo se i zabavili sve. Pa, mislim, dobro smo igrali sve, eto i dosta nam je sreće, tako da lepo smo mnogo igrali. Ja mislim da sam jedva dao gol, da nisam dao gol, gol nam je branio. A lepo je bilo, pobedili smo zato što smo igrali na penale, bilo je 1-1 u utakmici. Super, bili smo prvo mjesto i lepo je bilo. Jel ti se svidao i grad i turnir? Da. Jel voliš da dolaziš? Da. Kako se slažeš sa drugarima? Super. Bilo je lepo. Igrali smo 5 utakmica. Kako se tebi svidio grad, turnir? Lepo je bilo. A zašto si ti odabrala fudbal da treniraš? Zašto je lepo. I kako se slažeš sa ovim dečacima? Većina su dečaci. Dobro. I te slušaju? Da. Na Bambi kupu Avram Stanojević proglašen je za najboljeg strelca, a Aljoša Jašić je najbolji golman u 2012. godištu. Decu iz fudbalskog kluba Sloga predvodili su treneri Milorad Aleksandrić, Dušan Ordagić i Dejan Timotijević.